iz večerašnje emisije izdvajamo. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak pobedom nad ekipom Bečeja završile takmičarski deo prvenstva. Sledi borba za titulu. Rukometaši Spartak ovaj puta pobedom počeli takmičenje u okviru play-outa. U hali sportova savladali su ekipu Morave rezultatom 26-24. Odbojkaši Spartaka poraženi i u drugoj utakmici play-outa za opstanak u Superligi. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u posljednjoj utakmici takmičarskog dela Superlige za dame na gradskom stadionu ubedljivo su savladale ekipu Bečeja rezultatom 7-0. Na meču se istakla Milena Nikolić koja je postigla 4 pogotka. Golove su još postigle Jelena Marenić 2 i Željka Radanović 1. Prvenstvo se nastavlja u sredu 16. marta kada započinje play-off liga u kojoj će se takmičiti prve 4 ekipe. Spartak je sa centra krenuo silovito i već u 5. minutu dolazi u izglednu priliku za vođstvo. Željka Radanović je sa desne strane ubacila loptu pred gol, ali Ines Rehije nije dobro zahvatila glavom, pa lopta odlazi iznad prečke.